U ovoj lekciji razmatrat ćemo sisteme od dvije sile sa paralelnim napadnim linijama. Razmotrit ćemo tri slučaje, kada su te sile istih smjerova, različitih smjerova i kao poseban slučaj kada su različitih smjerova, a istih intenziteta. Izvedene zaključke provjerit ćemo u programu Aircade. Prvo ćemo razmotriti sistem od dvije sile sa paralelnim napadnim linijama istoga smjera. Posmatrat ćemo jedno kruto tijelo, tačnije u ovom slučaju krutu materijalnu liniju, koju napadaju dvije sile F1 i F2 u nekim tačkama A i B. Pokazat ćemo da je ovaj mehanički sistem ekvivalentan sljedećem mehaničkom sistemu. Na istom materijalnom tijelu uočimo pored tačaka A i B i neku tačku C, koja se nalazi na odgovarajućim rastojanjima od tačaka A i B. Dokazat ćemo teoremu prema kojoj je početni mehanički sistem ekvivalentan mehaničkom sistemu koji se sastoji samo od jedne rezultujuće sile, koja je jednaka vektorskom zbiru posmatranih sila F1 i F2, dok se napadna linija rezultujuće sile nalazi između napadnih linija posmatranih sila F1 i F2, te rastojanje između njih dijeli u odnosu koji je obrnuto proporcionalan intenzitetima sila F1 i F2. Ovu tvrdnju, to jest teoremu, ćemo dokazati na sljedeći način. Posmatrajmo ovu materijalnu liniju još jednom i nanesimo na nju sile F1 i F2. Sada ćemo u tačkama A i B nanijeti dvije horizontalne sile istog intenziteta, istog pravca, a suprotnih smjerova. Prema trećem aksiomu vidjeli smo da će mehaničko ponašanje jednog sistema ostati nepromijenjeno ako mu dodamo ili oduzmemo neki ravnotežni sistem sila, te prema tome možemo reći da je naš početni sistem ekvivalentan ovom sistemu. Sljedeći korak u ovom dokazu jeste da odredimo rezultantu svih sila koje djeluju u tački A i rezultantu svih sila koje djeluju u tački B. Tako ćemo rezultantu sila u tački A nazvati R1, a rezultantu sila u tački B R2. Njih jednostavno dobijamo primjenom četvrtog aksioma statike. Iskoristimo sada teoremu o pomjeranju sile, koja tvrdi da silu koja djeluje na kruto tijelo možemo modelirati kao klizni vektor duž njene napadne linije. Primjenom ove teoreme, rezultantne sile R1 i R2 premjestit ćemo duž njihovih napadnih linija u zajedničku napadnu tačku koja se nalazi u presjeku njihovih napadnih linija. Ako opet primijenimo četvrti aksiom statike, dobijene sile R1 i R2 možemo razložiti na njihove komponente u ovoj novoj napadnoj tački. Tako ćemo razlaganjem sile R1 dobiti sile F i F1, a razlaganjem sile R2 sile F i F2. Uočimo da u posmatranoj tački sada djeluje jedan sistem od četiri sile, od kojih njih dvije, F i F, predstavljaju ravnotežni sistem sila, te ih prema trećem aksiomu možemo ukloniti iz posmatranog sistema, a da se mehaničko ponašanje tog sistema ne promijeni. Slijedi da je rezultanta posmatranog sistema sila jednaka vektorskom zbiru sila F1 i F2, što je bila i prva tvrdnja teoreme koju dokazujemo.
Još je potrebno odrediti položaj napadne linije dobijene rezultante. Tačnije, potrebno je odrediti položaj presječne tačke napadnih linija sila R1 i R2. Označimo ove dužine sa A i B i ovu visinu sa H. Uočimo sada da su ova dva ugla identična, te uspostavimo sljedeću proporciju preko tangensa tih uglova. Tangens prvog ugla možemo dobiti kao visina H kroz dužina A, što mora biti jednako tangensu ovoga ugla koji dobijamo kao intenzitet sile F1 kroz intenzitet sile F. Na sličan način uočit ćemo i ova dva identična ugla, te uspostaviti sličnu proporciju, a to je da je H kroz B mora biti jednako odnosu intenziteta sile F2 i sile F. Jednostavnom kombinacijom dobijenih jednačina slijedi pretpostavljeni izraz, čime je teorema i dokazana. Dakle, rezultanta sistema od dvije sile istoga smjera sa paralelnim napadnim linijama jednaka je njihovom vektorskom zbiru, dok napadna linija rezultante dijeli rastojanje između posmatranih sila upravo obrnuto proporcionalno njihovim intenzitetima. Drugi slučaj sistema od dvije sile sa paralelnim napadnim linijama jeste kada su te sile suprotnih smjerova, te ćemo opet posmatrati jedno kruto tijelo, tačnije jednu krutu materijalnu liniju, na koju djeluju dvije sile F1 i F2 u tačkama A i B. Te ćemo postaviti teoremu po kojoj je posmatrani mehanički sistem ekvivalentan jednom drugom mehaničkom sistemu na koji djeluje samo jedna sila, tačnije rezultanta tog sistema sila, označimo je sa FR, pri čemu ćemo pokazati da je ta rezultanta jednaka vektorskom zbiru sile F1 i sile F2. Očigledno, intenzitet dobijene rezultante će biti jednak razlici intenziteta posmatranih sila. Pravac će biti jednak pravcu ove dvije sile, dok će smjer odgovarati smjeru sile koja je veća po intenzitetu. Na ovoj skici to je sila F2. Također, potrebno je definisati i položaj napadne linije rezultante i taj položaj ćemo dobiti slično kao i u prethodnom slučaju, tako što ćemo uspostaviti odnos između rastojanja napadne linije rezultante od napadnih linija sila F1 i F2 i zaključiti da je taj odnos obrnuto proporcionalan intenzitetima posmatranih sila. Dokaz ćemo provesti slično kao i u prethodnom slučaju. Posmatrat ćemo jednu krutu materijalnu liniju na koju djeluje sistem od dvije sile čije su napadne linije paralelne, a suprotnih su smjerova. Neka sila F1 djeluje u tački A, sila F2 u tački B i sada ćemo u napadnim tačkama tih sila dodati po jednu silu F istih intenziteta, a suprotnih smjerova. Time nismo promijenili mehaničko ponašanje ovog sistema prema trećem aksiomu. Potom ćemo odrediti rezultante sistema sila u tački A, nazvati je R1, i rezultantu sistema sila u tački B, nazvat ćemo je R2. Sada ćemo odrediti presječnu tačku napadne linije sile R1
i napadne linije sile R2. Potom ćemo sile R1 i R2 pomjeriti duž njihovih napadnih linija tako da djeluju u jednoj zajedničkoj napadnoj tački. Razlaganjem obe sile na horizontalnu i vertikalnu komponentu, silu R2 ćemo razložiti na silu F2 i silu F, dok ćemo silu R1 razložiti na komponentu F1 i komponentu F. Od ovog sistema sila koji ima jednu zajedničku napadnu tačku, možemo oduzeti ravnotežni sistem sila F i F, te dobiti da je rezultanta početnog sistema sila upravo jednaka vektorskom zbiru sila F1 i F2. Potrebno je još definisati položaj napadne linije dobijene rezultante. Tako ćemo rastojanje napadne linije rezultante od prve sile označiti sa A, a rastojanje od napadne linije druge sile sa B, dok ćemo ovu dimenziju označiti sa H. Sada možemo uočiti dva identična ugla, te uspostaviti jednakost između tangensa tog ugla posmatranog u ovom pravouglom trouglu i u ovom malom. Tako dobijemo da je odnos H sa A jednak odnosu intenziteta sile F1 i sile F. Možemo posmatrati sada ovaj ugao i to kao dio ovog pravouglog trougla i ovoga, te zaključiti da će odnos između H i B biti jednak odnosu intenziteta sile F2 i intenziteta sile F. Opet, jednostavnom kombinacijom ova dva izraza dobijamo upravo pretpostavljeni izraz, te je teorema dokazana. Dakle, sistem od dvije sile različitih smjerova sa paralelnim napadnim linijama ima rezultantu koja je jednaka vektorskom zbiru te dvije sile, pri čemu je odnos rastojanja napadne linije rezultante od napadnih linija sila obrnuto proporcionalan intenzitetima tih sila. Treći slučaj koji ćemo razmotriti predstavlja specijalan slučaj prethodnog. Naime, posmatrat ćemo sistem od dvije sile paralelnih napadnih linija, suprotnih smjerova, međutim istih intenziteta. Ovakav sistem sila naziva se spreg sila. Sile koje čine spreg nazivaju se sprežne sile, dok rastojanje između napadnih linija sprežnih sila nazivamo krak sprega. Uočimo napadne tačke sprežnih sila koje mogu biti na proizvoljnom mjestu na napadnim linijama ovih sila s obzirom da su sile na krutom tijelu klizni vektori. I definišemo vektor položaja napadne tačke jedne sile u odnosu na drugu i označimo taj vektor sa rho. Sada možemo definisati tri elementa sprega. Prvi element je krak sprega pomnožen sa intenzitetom sprežne sile. Drugi element sprega jeste ravan sprega i ona je određena sa bilo koja dva od tri definisana vektora. Konačno, treći element sprega jeste smjer obrtanja sprega. On se definiše kao smjer kojim je potrebno rotirati vektor rho da bi ga najkraćim putem preveli u pravac i smjer vektora sprežne sile u čijoj napadnoj tački vektor rho završava. Ako ovaj ugao obrtanja označimo sa alfa,
Tada očigledno možemo uspostaviti vezu između kraka sprega i vektora rho preko sinusa ugla alfa. Uvrštavajući izraz za krak sprega u prvi element sprega, vidimo da ga možemo izraziti kao proizvod intenziteta vektora rho, intenziteta vektora f i sinusa ugla alfa. Ovako zapisan prvi element sprega nas upućuje na to da definišemo veličinu koja će biti jednaka vektorskom proizvodu vektora rho i sprežne sile u čijoj napadnoj tački vektor rho završava. Ovu veličinu ćemo nazivati vektor momenta sprega. Ovim vektorom su potpuno obuhvaćena pobrojana tri elementa sprega. Tako je prvi element sprega jednak intenzitetu vektora momenta sprega, koji je očigledno kao vektorski proizvod vektora, jednak površini paralelograma koji zaklapaju vektori rho i f. Ravan sprega je ravan koja je upravna na vektor momenta sprega, dok je smjer obrtanja sprega određen vektorom momenta sprega pomoću pravila desne ruke ili pomoću pravila desnog trijedra. Sada ćemo razmotriti sisteme od dvije sile sa paralelnim napadnim linijama u programu Arcade. U tu svrhu modelirat ćemo dvije materijalne linije dužine po 15 metara i na svakoj od njih definisat ćemo i po jednu unutrašnju tačku koja će se nalaziti 10 metara sa lijeve i 5 sa desne strane. Materijalne linije ćemo modelirati elementima nazvanim Beam1 u programu Arcade. Ovi elementi u stvari predstavljaju potpuno elastične grede. Nakon što skiciramo ove materijalne linije, potrebno im je pridružiti i određene karakteristike poprečnog presjeka. Tako ćemo zadati površinu poprečnog presjeka ovih materijalnih linija od 100.000 mm kvadratnih, što će nam imati značajan uticaj na težinu samih linija, a također neophodno definisati i karakteristiku poprečnog presjeka poznatu kao moment inercije, koja će u stvari definisati otpornost ovih naših materijalnih linija na savijanje, te zadavanjem jako velikog broja prilično dobro modeliramo naše materijalne linije kao apsolutno krute. Sada ćemo na prvu materijalnu liniju zadati jedan sistem od dvije paralelne sile. Prva sila će biti intenziteta 5, dok će druga biti intenziteta 10. Te ćemo pustiti simulaciju i posmatrati kako se ta materijalna linija ponaša pod dejstvom ove dvije sile sa paralelnim napadnim linijama. Sada ćemo primjenom teoreme o rezultanti sistema od dvije sile sa paralelnim napadnim linijama koji su istog smjera formirati jedan mehanički ekvivalentan sistem. I to tako što ćemo nanijeti odgovarajuću silu u odgovarajuću tačku ove materijalne linije. Naravno, tu tačku smo pažljivo izabrali upravo tako da odnos intenziteta ove dvije sile, koji je 2 prema 1, odgovara odnosu ovih dužina, koji je 10 prema 5, također 2 prema 1. Te očekujemo da ova dva sistema budu mehanički ekvivalentna. Pustimo simulaciju i možemo uočiti da se upravo ponašaju identično. Zgodno je zaključiti da jedan ovakav sistem od dvije sile sa paralelnim napadnim linijama možemo uravnotežiti zadavajući odgovarajuću silu na odgovarajućem mjestu, a ta sila upravo jeste jednaka samoj rezultanti ovog sistema, s tim da ćemo svakako je zadati suprotan smjer. Puštanjem simulacije možemo uvidjeti da ovaj prvi sistem upravo stoji u ravnoteži.
Sada ćemo ukloniti ove sile sa posmatranih materijalnih linija te formirati neki novi sistem sila. Svakako, sada ćemo formirati sistem od dvije sile sa paralelnim napadnim linijama, ali suprotnih smjerova. Zadajmo recimo u ovoj tački silu od 5, a u ovoj tački silu od 15 suprotnog smjera. Prema izvedenoj teoremi, ovaj sistem ima rezultantu koja je jednaka vektorskom zbiru ove dvije sile, a njen položaj određen u odnosu na napadne linije ove dvije sile se definiše upravo proporcijom intenziteta ove dvije sile. S obzirom da je taj odnos 15 sa 5, 3, znači da će se rezultanta nalaziti upravo u ovoj krajnjoj tački, s obzirom da je njena udaljenost od prve sile 15, od druge sile 5, što daje odnos od 3. Te ćemo u ovoj tački drugog mehaničkog sistema zadati rezultantu prvog sistema, a to je sila od 10 usmjerena na dalje. Kada izvršimo simulaciju, vidimo da su dva sistema mehanički ekvivalentna. Ako prvom sistemu dodamo njegovu rezultantu, ali suprotnog smjera, očekujemo da ovaj mehanički sistem bude u ravnoteži, što pokazuje i sama simulacija. Možemo primijetiti da smo dobili isti mehanički sistem kao i u prvom razmatranju kada smo nanosili sile istog smjera, pri čemu smo bili zadali sile od 5 i 10 i odredili silu 15 kao silu koja će ih uravnotežiti, za razliku od ovog slučaja kada smo sile od 5 i 15 uravnotežili sa silom od 10. Kao rezime ove lekcije, podsjetimo se da smo razmotrili tri slučaja sila sa paralelnim napadnim linijama, kada su sile istog smjera, suprotnog smjera i specijalan slučaj koji smo nazvali spreg sila, to je kada su te sile suprotnih smjerova, a istih intenziteta. Za prva dva slučaja smo egzaktno definisali rezultante sistema sila, dok smo za treći slučaj sprega sila definisali vektor momenta sprega, o kome će detaljnije biti riječi u narednim lekcijama. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji.